Poštovani građani Kosjerića, želim da se zahvalim zato što ste dali ovakvu podršku listi okupljenoj oko Srpske napredne stranke. Na osnovu obrađenih 29 biračkih mesta, odnosno 9332 birača, 6811 birača je izašlo na biralište. To je 72,99%. Listi okupljenoj oko Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić za budućnost Kosjerića podršku je dalo 4575 glasača. To jest 67,17% ili 20 odborničkih mandata. Još jednom želim da se zahvalim građanima Kosjerića koji su dali podršku ovoj listi. Želim da kažem da ću ovo mesto sa svojim saradnicima učiniti boljim za život uz pomoć Republike Srbije i uz pomoć Aleksandra Vučića. Živeo Kosjerić, živela Srbija, živeo Aleksandar Vučić. Bravo, predsjedniče!